Ja sam Ajdin Husein Spahić, predsjednik Bošnjačke zajednice kulture Prepod Zenica i profesor na Pravnom fakultetu Univerziteta u Zenici. Večeras organizujemo svečanu akademiju Bošnjačka zajednica kulture Preporod Zenica i udruženje Sedme muslimanske s ciljem da obilježimo dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Svjesno smo odabrali 24. odnosno nekoliko dana prije 1. marta, prisjećajući se predreferendumskih aktivnosti, prisjećajući se samog referenduma i postreferendumskih aktivnosti, odnosno onih posljedica koje smo doživjeli. Cilj večerašnje akademije je da sa onim najzaslužnijim, sa onim najodvažnijim ljudima u momentima kada je to bilo najteže, znači našim borcima, onima koji su odbranili svojim tijelom, svojim duhom i snagom svog borbenog duha, državu Bosnu i Hercegovinu, razgovaramo o našoj domovini danas i da čujemo šta predstavnici te populacije misle i predlažu za buduće. Također, želja nam je da večeras javnosti Bosne i Hercegovine jasno poručimo da se Bosna i Hercegovina nalazi u dosta teškoj situaciji, možda i najtežoj nakon 1995. godine. I u predreferendumskom periodu su građani Bosne i Hercegovine su se podijelili. Jedni su odlučili da napadnu Bosnu i Hercegovinu i da se bore oružjem protiv Bosne i Hercegovine. Drugi su odlučili da brani Bosnu i Hercegovinu. Treći su se odlučili da izdaju i da pobjegnu. To su dezerteri. Danas, nakon 95. godine, Bosna i Hercegovina u teškoj situaciji upravo zbog tog što na određene pozicije dolaze oni koji nisu bili odlučni 92. i 95. da brani Bosnu i Hercegovinu, a danas bi da se pitaju o procesima u Bosni i Hercegovini. Večeras ćemo čuti gdje je mjesto takvima i večeras ćemo nastojati i sa naučnog aspekta da observiramo poziciju Bosne i Hercegovine kako danas, tako i u buduće. Ja sam Kasim Alajbegović, magistar tehničkih nauka, predsjednik sam udruženja Sedme muslimanske viteške oslobodilačke brigade i zaposlenik sam u rudniku mrkog uglja u Kaknju. Mi iz udruženja zajedno sa Preporodom Zenica odlučili smo da ne čekamo 1. mart, već da mi krenemo 1. martu, danu nezavisnosti naše Bosne i Hercegovine, u susret. Zato i jest ova svečana akademija. Mi, veterani Sedme muslimanske viteške oslobodilačke brigade, zajedno sa našim saborcima, budno pratimo situaciju u Bosni i Hercegovini i mjerimo i osmatramo šta se dešava sa onim zašto smo se izborili. Naravno, ova sva događanja koja se dešavaju unutar Bosne i Hercegovine i ova nesloga među bošnjačkim narodom i buđenje onih koji su u toku rata imali zaleđene svoje političke statuse i ostalo, kamo sreće da su se odledili na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine, a ne samo tamo gdje je armija Republike Bosne i Hercegovine borila se i izborila se i oslobodila određenu teritoriju. Mi se nadamo da ova država ima resurse ljudske, kadrovske, kao što smo imali i u onim teškim danima 92. godine, da će pobijediti razum, patriotizam i ljubav prema jedinoj domovini Bosni i Hercegovini. Ja sam Harun Horć, počašćen sam večeras u Zenici, u mom gradu u kojem sam bio za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu, u Sedmoj muslimanskoj brigadi, zajedno sa mojim saborcima i zajedno sa mojim komandantom Mudericom, da progovorim, da jasno podignemo glavu, da našem narodu kažemo da se ne boji, da nema razloga, da nema straha, da je priča o nezavisnosti nije priča o 1. martu 92. godine, nego o starosti Bosne i Hercegovine nekoliko hiljada godina i povijesti koju mi bilježimo. I ta povijest je sabrana i obnovljena je tog 1. marta 92. godine i jasno nam je da nam je niko nikad više ugroziti ni na koji način niti može, niti ima mogućnosti. Naši
Bošnjaci, moji Bošnjaci su svjesni potpuno situacije u kojoj se nalaze i znači odgovoriti ako Bog da na sve izazove. Tako poručujemo i gledaocima televizije Hayat, onima koji će doći večeras da ovo čuju, da relaksirano dočekamo dane zavisnosti i da u dušama osjetimo tu nezavisnost, da smo konačno svoji na svome u svojoj domovini. Selam alejkum. Ja sam Nezim Halilović Muderris, ratni komandant 4. muslimanske slavne brigade i čini mi čast i zadovoljstvo što noćas u organizaciji Bošnjačke zajednice kulture Preporod Zenica i udruženja 7. muslimanska oslobodilačka brigada imam priliku da budem jedan od uvodničara sa mojim bratom Harunom Hodžićem i želimo naravno da, odnosno želim da prenesem javnu poruku da naša domovina Bosna i Hercegovina, koja evo obilježava 30 godina od njene nezavisnosti, od referenduma kojim je potvrđen kontinuitet naše domovine Bosne i Hercegovine, treba i može da bude sigurna i ona će inšallah biti sigurna sve do sudnjega dana i da mi Bošnjaci i druge patriote naše domovine Bosne i Hercegovine nećemo dozvoliti da bude ugrožena u bilo kojem pogledu, a u isto vrijeme mi Bošnjaci i patriote naše domovine Bosne i Hercegovine treba jasno međunarodnoj zajednici i domaćim faktorima da poručimo da se samo zahvaljujem uzvišenom gospodaru za to što smo sačuvali našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, što evo obilježavamo 30. njenu godišnjicu od nezavisnosti, a u isto vrijeme smo svoju slobodu i sve ono što imamo u našoj domovini Bosni i Hercegovini krvavo platili i nismo ništa na poklon dobili, tako da smo ubijeđeni da ćemo smoći snage, da ćemo inšallah svim dozvoljenim metodama da ćemo sačuvati našu domovinu Bosnu i Hercegovinu i da vratimo ponos našem ponosnom, odvažnom, hrabrom narodu i da u stvari, evo, da se zahvalim televiziji Hayat koja zaista ima rovovski posao u pogledu razvijanja ili čvršćenja patriotizma kod Bošnjaka i drugih patriota naše domovine Bosne i Hercegovine, da mi Bošnjaci ne smijemo ni u kom slučaju da budemo pognuti glava, da moramo da uspravimo naše kičme, da ne smijemo od sebe da formiramo mišljenje da smo žrtva, jer mi smo pretrpili naravno teške posljedice oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, ali mi smo odvažan, hrabar narod i naravno na tim osnovama treba da razvijamo kulturu našeg pamćenja, odnosno sjećanja u našoj lijepoj domovini Bosni i Hercegovini. Koristim priliku naravno da svim građanima Bosne i Hercegovine čestitam dan nezavisnosti.